Dnevniku Radio Televizije Novi Pazar u 7. Pogledajte. Pogledajte na koji je još način nakon promocije opreme obeležen Dan policije u Novom Pazaru. Donosimo detalje o polaganju male mature. Da li je test iz maternjeg jezika bio težak za osnovce? Bokseri Novopazarskog kluba Mladost Sandžak imaće dvojicu predstavnika na omladinskom prvenstvu Srbije u Čačku. Saznajte šta očekuju na tom takmičenju. Više o svemu u Dnevniku u 7 i na našim digitalnim platformama.